Dobar dan. Pratite vesti trećeg programa za... Dobar dan, evo mene ponovo. Pratite vesti trećeg programa za 17 časova. U Trebinju je danas na sednici Skupštine zajednica opštine Istočne i Stare Hercegovine donesena odluka o proglašenju Srpske autonomne oblasti Hercegovina, u čijem će sastavu biti opštine Trebinje, Bileća, Gacko, Nevesinje, Kalinovik, Ljubinje, Rudo i Čajniče. Sao Hercegovina, kako stoji u odluci, neodvojiv je deo Savezne države Federativne Jugoslavije i sastavni deo federalne jedinice Bosne i Hercegovine. Savezni sekretar za narodnu odbranu general armije Veljko Kadijević uputio je predsjedništvu Jugoslavije odgovor na naredbu predsjednika predsjedništva Jugoslavije Stjepana Mesića, kojom se jedinicama JNA naređuje da se u roku od 48 časova povuku u svoje kasarne. Predočavamo da rezervni sastav Hrvatske nacionalne garde ne samo da se ne otpušta kućama, već se iz dana u dan mobiliše, koncentriše na kriznim područjima i zajedno sa aktivnim sastavom garde i pripadnicima MUP-a Hrvatske neprekidno angažuje u borbenim akcijama i protiv JNA. O razmerama tih akcija govore i podaci da su oružane formacije Republike Hrvatske od momenta potpisivanja sporazuma do 20 časova 11. septembra ove godine izvele 115 napada na pripadnike jedinice i objekte JNA u kojima je poginulo 5 starešina i 6 vojnika i ranjeno 40 pripadnika armije. Povodom nedozvoljenog prenosa oružja iz Mađarske u Hrvatsku korišćenjem aviona Hrvatske poljoprivredne avijacije, danas je u SIP pozvan mađarski ambasador kojem je uručen oštar protest mađarskoj vladi i zatraženo da jugoslovenskoj strani najhitnije pruži objašnjenje za takve postupke. Eksploziv i štapin za rušenje mosta na rečici Vijaki kod Palačkovaca na magistralnom putu Prnjavor-Derventa nesumnjivo je stigao iz Hrvatske. Ovo je novinarima saopšteno na današnjoj konferenciji u Banjalučkom centru službe javne bezbednosti, a istovremeno su im podeljene kopije otpremnice i računa, kao i kolor fotografije sa mesta događaja. Obe pošiljke su prema istom izvoru dospele u ruke oružanih snaga Hrvatske i obe su pronađene pored miniranog mosta. Nakon sinoćnog rušenja mosta na Uni kod Bosanske Dubice morali smo mobilisati rezervnu miliciju opština prema Hrvatskoj. Ovo je novinarima danas izjavio načelnik Centra službi bezbednosti u Banja Luci Stojan Župljanin. On je dodao da su prema izveštaju Bosansko-Dubičke stanice javne bezbednosti oružane snage Republike Hrvatske pomenuti most minirale sinoć oko 20 časova i da je on neupotrebljiv za saobraćaj. Demokratska opozicija Srbije potvrdila je na današnjoj konferenciji za novinare da je Fric Aleksandar II. Karađorđević prihvatio njihov poziv da prisustvuje apelu svom dedi, kralju Aleksandru I. Karađorđeviću, koji je ubijen 9. oktobra 1934. godine u Marseju. Apelo će biti održano 6. oktobra u Beogradu i 9. oktobra na Oplencu. Na području Republike Srbije, prema podacima Crvenog krsta Srbije, registrovano je 95.369 izbeglih lica iz Hrvatske.